Ova dva voza su samo deo projekta rekonstrukcije pruge kroz Banat. Mi smo u procesu rekonstrukcije pruge kroz Banat kojim želimo da poboljšamo kvalitet života svih ljudi, ne samo u Srednjem Banatu, nego i u Banatu i u Severnoj Bačkoj. Ova dva voza su prvi korak u realizaciji tog projekta. Mi nemamo 96 miliona evra trenutno, država Srbija nema koliko bi koštala kompletna rekonstrukcija pruge kroz Banat, ali imamo za prvi korak. Prvi korak je učinjen. Ova dva dizel voza koštuju 7 miliona i 400 hiljada dolara. Na raspolaganje su našim sugrađanima i poboljšaće kvalitet života, prevoz putnika, tačnost polaska i dolaska vozova i samim tim i omogućiće bolji i privredni razvoj naše sredine. Kao što sam rekao, ovo je prvi u nizu koraka koji preduzimamo. Drugi korak je izgradnja depoa za održavanje ovih novih ruskih dizel vozova u Zrenjaninu. Treći korak je izgradnja 1700 metara pruge od fabrike stanice u Zrenjaninu do industrijske zone, tako da i privrednicima omogućimo da koriste blagodati, odnosno prednosti prevoza robe železnicom. Imaš neko baš novo za stavljanje gdje je bilo RTS?